Ako još slučajno netko ne zna, jedriličarstvo, rekli bismo, je druga velika sportska ljubav Ivice Kostelić. Tako je, da. I ja sam, evo, donio sam, odnosno, Slavonski Brod me je pozvao, već duže vrijeme smo u kontaktu, da napravimo jedan projekt skupa i to je rezultiralo ovim prikazivanjem filma. Drago mi je da sam tu došao, da mogu malo promovirati film. I koliko čujem, postoji Slavonska mornarica, dakle i u Slavoniji su ljudi zainteresirani za jedrenje, pa se nadam da će i ovaj film malo promovirati jedrenje. Jedrenje je prvo bio hobi, no onda je nakon završetka profesionalne karijere krenulo malo ozbiljnije. Proslavljeni hrvatski olimpijac skijaš koji je stazu zamijenio morem, a prvu praksu stekao jedreći po Jadranu. Ozbiljno sam se recimo počeo pripremati prvi put 2017. 2018. godine i tada sam u jednoj sezoni u Jadranu prejedrio između 10 i 11 tisuća milja, to je 20 tisuća kilometara. Za Jadran je to jako puno, ali mislim da s obzirom na moje tadašnje neiskustvo ili rupe u jedriličarskom znanju, ja nisam mogao na nikoj drugi način doći do nekakvih ciljeva bez posvete puno vremena treningu i apsolutno provoditi jako puno vremena na moru. Jadransko more zamijenio je Atlantskim oceanom na svojoj velikoj jedriličarskoj regati Transat Jacques Vabre, koji je zajedno sa suskiperom Francuzom Kalistom Antoneom uspio završiti 2021. na odličnom 17. mjestu od 45 brodova koliko ih se natjecalo. Mi nismo nigdje imali ekstremne uvjete, ali bila je jako dugotrajna regata, jako je dugačka, trajala je 22 dana. Zato jer smo morali ostaviti Kapverdske otoke, smo morali ostaviti desno, dakle jedrili smo od Francuske do Kapverdskih otoka i onda smo tek mogli preći Atlantik, takva je bila ruta regate. I regata je stvar, dakle, utrkivanje u kojem nikada ne smijete popustiti, isto kao i u nijednoj drugoj utrci. Samo ovdje se radi o 22 dana non-stop utrkivanja, što apsolutno nije lagano za čovjeka, niti za materijal, a pogotovo nije lagano fokusirati se toliko dugo. Dijelove toga puta u autorskom dokumentarcu Transat vidjeli su sinoć i Brođani. Žao mi je da vam ne mogu pokazati ovo tu. To je totalno bombardiranje. Nakon što se zbog ponajviše tehničkih uvjeta morao povući i ranije završiti samačku regatu preko Atlantika, Ivici je završiti takvo natjecanje ostala neostvarena želja. Glavna regata sezone bila je Ruta Ruma, to je samačka regata preko Atlantika. Tamo smo imali jako ekstremne, iznimno loše uvjete i tu je oprema popustila do kraja. I to je bila jako dobra škola za budućnost. Ali je ostao neostvareni cilj na neki način i to je ono što me na neki način škaklja. Predstavljanje filma nije moglo proći i bez osvrta na izvanrednu skijašku karijeru Janice i Ivice Kostelić. Tajna uspjeha tada nepoznatih mladih sportaša u sportu koji, kako su im često prigovarali, nema tradiciju u Hrvatskoj, je u disciplini i treninzima pod budnim okom oca Ante Kostelića. Star je 1990. nacrtao 12-godišnji plan sa ciljem osvajanja olimpijskih medalja. Plan se i ostvario. Sestra i brat Kostelić ušli su u legendu. Više puta osvojili velike i male kristalne globuse i olimpijske medalje. Iza svega stoje entuzijazam, disciplina i treninzi koji su uvijek bili ključni elementi. S tim da smo se mi toliko zapravo držali tih nekakvih postulata sportskih, da smo uvijek izgledali kao čudaci, na primjer, uvijek smo išli spavati u 9 sati na večer, na primjer. Sad, to se nekome može činiti čudno, pogotovo kad imate, ne znam, kad ste već odrastao čovjek. Nismo, na primjer, imali mogućnost nekakve krioterapije ili oporavka u ledenim kupkama, pa smo se kupali u potocima, nismo imali novaca, pa neko vrijeme pa nismo mogli spavati u hotelima. Kada žičara nije radila, mi smo iskoristili to da odradimo trening na penjenje.
I uglavnom snalazili smo se, ali smo uvijek imali taj cilj pred očima. Cilj koji je bio svjetski vrh u skijanju je dosegnuo. Pred Ivicom je sada novi, pomaknuti granice u oceanskom jedrenju. Nova ljubavno također sportski i životni izazov, jer je očito da bez izazova i pomicanja vlastitih granica i nakon završetka profesionalne sportske karijere, Ivica jednostavno ne može.